Na samom početku govorimo o saobraćaju, tačnije o motociklistima. Sa nama je Zoran Mikić, komandir saobraćajne policije Subotica. Evo da vas pozdravim. Vožnja motorom predstavlja veliki problem za sve u saobraćaju. Pa jeste, ja bih pre svega želeo da upoznam naše gledaoce sa jednom činjenicom da je u zadnjih 10 godina trend u Evropi, znači u zemljama Evropske unije, tako i u Republici Srbiji, povećan broj vozača koji upravljaju motociklom, mopedom i biciklom. Usled tog trenda i povećanog broja te kategorije učesnika u saobraćaju, naravno, reflektuje se i povećanim brojem saobraćajnih nezgoda. Nezgoda sa lakim, teškim i fatalnim posljedicama, odnosno smrtnim posljedicama. Pre svega želio bih isto da upoznam i naše gledaoce da u osnovnoj podeli, kad je u pitanju, da je mopeda i motocikla. Moped je motorno vozilo sa 2 točka i koje u svojoj konstruisanoj brzini može da ide do 45 km, odnosno čije je zapreme motora 50 kubnih centimetara, a motocikl je sve to napred što sam naveo i čija je brzina preko 45 km i čija je zapreme motora preko 50 kubika. I u ovoj kategoriji, znači, motociklista koji su i najzanimljivija i najranjivija kategorija kad su u pitanju te saobraćajne nezgode, želio bih da naglasim da je analizom utvrđeno da vozači motocikla voze brže u odnosu na ostala motorna vozila. Također želio bih da naglasim da u zemljama Evropske unije, kad su u pitanju posljedice, odnosno nastradala ova lica, odnosno vozači motocikla, oni statistički gledano oko 15% je njih koji su nastradali, što sa smrtnim posljedicama, što sa teškim teleskim povredama. To je jedna vrlo rizična kategorija, kao što sam napred naveo, i oni zauzmaju posebno mesto kad se izučava bezbednost saobraćaja, odnosno i svih ostalih učesnika u saobraćaju. Oni su izloženi riziku, naročito kad je u pitanju te brze vožnje, i želio bih da naglasim da oni više stradaju u odnosu na vozače vozila kad je u pitanju ta brzina u 5 do 25 puta više, znači u tom odnosu. Veće su šanse da se povredi vozač motocikla u odnosu na vozača motornog vozila. Kad je u pitanju bezbednost motociklista u Republici Srbije, želio bih da naglasim da, recimo, u glavnom gradu Srbije, u Beogradu, smo za 5 godina, recimo, u periodu 2006. i 2011. imali 108 poginulih vozača motocikla, što je otpadalo u ukupnom broju oko 15,4 stradala lica. Generalno, u zadnjih 10 godina, kada je u pitanju ta bezbednost kako vozača motocikla i ostalih učesnika saobraćaja, u Srbiji je za svaku pohvalu. Mi smo, recimo, pre 10 godina imali na putevima Srbije oko 1256 poginulih, dok smo prošle godine imali oko 520 neki broj. Napravio je također osvrt i kada je u pitanju bezbjednost na području policijske uprave kao Subotica. Mi smo u proteklih godina, odnosno od 2011. godine do dan danas, kad su u pitanju vozači motocikla, imali 2 poginula, imali smo 14 teško povređenih i 25 lako povređenih vozača motocikla. Kad su u pitanju vozači mopeda, imali smo 1 poginulog, imali smo 31 teško povređen, 51 lako povređen. I ona najbrojnija kategorija vozača dvotočkaša, to su biciklisti, posebno za Suboticu, znači koji su zanimljivi. U ovim proteklim godinama imali smo 2
poginulih biciklista, 69 je bilo teško povređeno i 189 lako povređeno. Također, želio bih da naglasim da je u istraživanjima koje su vođena kad su u pitanju vozači motocikla pokazala su i vozači motornih vozila, želio bih da naglasim da vozači motornih vozila, odnosno automobila, najčešće prekršaje prave pri brzini od 55 do 85 km, dok vozači motocikla prave prekršaje i prekoračenje brzine preko 100 km. I onda također su istraživanja pokazala da vozači motornih vozila najčešće prekoračuju brzinu u noćnim satima kada je intenzitet saobraćaja slabije, za razliku od vozača motocikla što oni rade u dnevnim uslovima kad im je vidljivost bolja. Koji je put najopterećeniji kada su u pitanju dvotočkaši? Pa kada je u pitanju, znači na području opštine Subotica, najopterećeniji nam je Beogradski put, odnosno Segedinski put, Palički put, to je drugoga reda broj 100, jer na tom putu postoje, znači imamo 4 kolovozne trake gdje vozači motocikla mogu da razviju brzinu. Međutim, imaju problem što imamo veliki broj semaforizovanih raskrsnica gdje oni ne mogu da razviju veliku baš brzinu. Šta je sa našim najmlađim sugrađanima koji koriste biciklu? Pa, pazite, želio bih da upoznam naše gledalce da po novom zakonu o bezbednosti saobraćaja mnogo roditelja nije upoznato da kad je vožnja bicikla u pitanju, pogotovo za decu koja su jedna rizična kategorija od 9 do 12 godina, takva deca ne mogu da upravljaju na javnim putevima, ne smiju uopšte da voze bicikle na javnim putevima. Znači, mogu na površinama u zonama, pešačkim zonama, zonama škola gdje je ograničenje 30 km i to su ovi putevi koji su nekategorisani putevi, znači van naselja i van asfalta. Znači, želio bih također da naglasim da isto roditeljima napomenem da deca ispod 9 godina ne mogu da voze bicikle na ovim putevima gdje sam napred naveo, ne mogu bez nadzora deteta od 16 godina i starih. Također je jedna stvar koju dosta veliki broj vozača, odnosno biciklista, ne zna da dete može samo da se na biciklu vozi do svoje, znači, 8. godine, pri tom da ima, znači, određena korpa koja je striktno fiksirana, znači, na biciklu i to može da bude starije lice od 18 godina. Znači, sve su to činjenice koje ukazuju na bezbednost vozača, odnosno biciklista. Također, za vozače motocikla, oni često, znači, prave taj prekršaj, voze decu, znači, ispod 12 godina, što je po zakonu bezbednosti saobraćaja zabranjeno. Koje su kazne predviđene za one koji ne poštuju propise? Pa, ja bih pre svega vama rekao koji su najčešći prekršaji koji prave vozači motocikla. To su prekoračenje brzine. Znači, to je kao prekoračenje brzine jedan kao od osnovnih uzroka svih nezgoda koje se dešavaju na našim putevima kad su u pitanju vozači motocikla. Preticanje kolone vozila, pogotovo u tim gradskim uslovima gdje imate velike kolone od semafora do semafora, preticanje na punoj liniji, nenošenje zaštitne kacige. Poznato je svim učesnicima u saobraćaju i apeli svi koji rade Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno pripadnici saobraćajne policije, da je kaciga jedna od najvažnijih pasivnih elemenata bezbednosti i zaštite vožnje mopeda i motocikla, kao što je sigurnosni pojas jedan od osnovnih elemenata pasivne zaštite kad se vozači upravljaju motornim vozilima. I Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovođenjem akcija gdje se vrše česte kontrole upotrebe sigurnosnog pojasa kad su u pitanju motorna vozila, zaštitne kacige kad su u pitanju vozači mopeda i
motocikla i akcije koju sad želim da naglasim i da apelujem, koja je krenula od 8. maja i trajaće do 7. juna, koja se odnosi na vozače mlađe starosne dobe, odnosno do 21. godine, odnosno vozače sa probnim vozačkim dozvolom. Poznato je da u proteklim godinama u vreme maturskih zabava imali smo dosta saobraćajnih nezgoda sa smrtnom posledicom, gdje imate neiskusne vozače, željne dokazivanja, koji smatraju oni koji polako i pažljivo voze da su konvencionalni i nisu toliko bitni u društvu. I što se pokazalo statistički veoma kobno za sve te učesnike u saobraćaju. Tako da Ministarstvo saobraćaja sprovodi tu akciju koja će intenzivirati se, znači sad u ovom periodu koji sam napred naveo. A koliko te akcije mogu da pomognu našim sugrađanima? Pazite, sankcija je jedan od bitnih faktora, odnosno elemenata u bezbednosti saobraćaja. I gledano statistički, u svim ispitivanjima se pokazalo da svega je sankcionisalo svih prekršioca, odnosno učesnika u saobraćaju se kazni se otprilike 15 do 18% učesnika u saobraćaju, dok ovi drugi ne budu kažnjeni ili budu opomenuti od strane pripadnika saobraćajne policije. Međutim, u svim tim istraživanjama svi su mišljenja da treba pooštriti sankcije kako bi se bezbednost saobraćaja povećala, odnosno podigla se na jedan viši nivo i da pratimo trend u Evropskoj uniji. I pokazalo se da novi zakon o bezbednosti saobraćaja koji je stupio krajem 2009. godine i koji će sad ići na doradu, će biti također na ruku svim učesnicima u saobraćaju, odnosno vozačima motornih vozila. I bitno će da sve te akcije utiču zajedno sa zakonom o bezbednosti saobraćaja, bitno će uticati na bezbednost saobraćaja. Jer u zemljama Evropske unije se pokazalo da su troškovi, znači saobraćajni nezgoda, troškovi 1 do 3% bruto nacionalnog dohotka koji odlazi na to. Znači, kroz lica koja su teško stradala, poginula lica, teško povređena, lako povređena, gdje su oni nedostaju na poslu, gdje su dosta u posljednje vrijeme pokazali kao troškovi liječenja su dosta povećani. Iz tih razloga bezbjednost saobraćaja i intencija generalno u cijelom svijetu, a pogotovo u zemljama Evropske unije, da se bezbjednost saobraćaja podiže konstantno iz godine u godinu. I kad su u pitanju, želio bih napomenem, vozači bicikla kao jedna zanimljiva kategorija u Subotici, da napomene, recimo u zemljama Evropske unije, izdvojio bi recimo Holandiju, u kojoj zemlji je 27% prevoza, odnosno saobraćaja, ostvarivog saobraćaja, 27% je vožnja biciklom. A u 25% slučaja se pokazalo prilikom odlaska na posao. Znači, Holandija je prednjači u odnosu na ostale zemlje Evropske unije. Tu je Danska sa 20% ostvarivog prevoza kad su u pitanju odlasci na posao i u privatne svrhe, dok Nemačka, Švedska zauzme oko 10% prevoza kad je u pitanju bicikla. Svedoci smo da u našem gradu možemo da zateknemo bicikliste i u pešačkoj zoni. Pa jeste, u pešačkoj zoni mi zatičemo često bicikliste i mi akcijama i permanentnim prisustvom pozornika u pešačkoj zoni gledamo da suzbijemo taj vid kršenja zakona o bezbjednosti saobraćaja i kako bi se podigla sigurnost svih ostalih građana u području Subotice, jer u principu znate kako, kad saobraćajni policajac kažnjava biciklistu, to nailazi na osudu, znači svi zašto ne kažnjavate vozače motornih vozila, oni mnogo brže voze, oni imaju mnogo više novca, zašto ne kažnjavate one sa džipovima.
zašto ne kažnjavate one sa brzim motorima. Međutim, građanima nije dostupna informacija da isti ti biciklisti prave problem u saobraćaju kad su u pitanju, pogotovo ulica Borisa Kidrića, odnosno šetalište u Suboci, kad su u pitanju mala deca, gdje imamo par slučajeva, znači, povređene dece, gdje smo imali, znači, i lomljene ruku i ključnih kosti i tako dalje. Čak smo u jednom slučaju imali pre par godina jednu nezgodu gdje smo imali dete povređeno, pa taj biciklist se udaljio, znači, sa lica mesta. I onda smo imali česte rasprave roditelja i tih biciklista, ali u principu pripadnici saobraćajne policije svojim prisustvom doprinose, znači, tom da biciklisti ne idu u zonama, znači u šetalištima, već isključivo da se kreću po biciklističkim stazama. I evo za kraj apel za sve Subotičane i oni koji koriste dvotočkaše. Pa apel za sve Subotiče i generalno za sve učesnike u saobraćaju, pogotovo vozače dvotočkaša koji su ugrožena, najugroženija kategorija, je da voze primjerenom brzinom, pogotovo apelujem na mlađe učesnike u saobraćaju kada voze motocikle preko 125 kubika, da to pažljivo rade, pažljivo voze, da se ne trkaju, znači pogotovo na ovoj liniji koju smo napred, na ovom beogradskom putu, paličkom putu, da povedu računa da to ne rade pod uticajem alkohola, da ne pretiču na punoj liniji kolone vozila, da ne voze bez kategorije. Pohvalio bih također Zakon o bezbjednosti saobraćaja gdje vozači, mlađi vozači nisu više u situaciji da voze motocikl preko 125 kubika, a da pritom nisu navršili 24 godine. I odmah smo smanjili broj nastradalih vozača motocikla. Hvala vam lepo što ste bili gosti moje emisije. Hvala i vama.